Prijatelji sporta, praznični pozdrav sa stadiona Jugoslovenske narodne armije u Beogradu. Sticajem okolnosti, Beograđani su u prilici da Dan Republike upotpune jednim sportskim praznikom. Voljom žreba u četvrtfinalu fudbalskog kupa Jugoslavije igraju Partizan i Crvena Zvezda. Od 5. januara 1947. kada je odigrana prva prvenstvena utakmica između Crno i Crveno-Belih do danas, Partizan i Crvena Zvezda su se u prvenstvu, kupu i prijateljskim nadmetanjima sastali ukupno 146 puta. Zato su ove i ovakve utakmice i nazvane susretima večitih rivala. U nadmetanjima za kup Jugoslavije Partizan i Crvena Zvezda su do sada igrali 11 puta. 4 puta je pobedio Partizan, 6 puta je slavila Crvena Zvezda, a jedna utakmica završena je bez pobednika. Iako Crvena Zvezda u ukupnom bilansu od 146 utakmica ima čak 25 pobjeda više, činjenica je da se u susretima večitih rivala nikada unapred nije mogao predvidjeti pobednik. Današnja prva utakmica četvrtfinala Kupa Jugoslavije, revanš je 21. decembra na stadionu Crvene Zvezde, ima je posebnu draž jer i Partizan i Crvena Zvezda posle ispadanja iz evropskih kupova i slabih igara u prvenstvu Jugoslavije vide svoju šansu u kup takmičenju. 25, možda i nešto više hiljada gledalaca na našem starom, dobrom stadionu Jugoslovenske narodne armije okupilo se danas i to je još jedan dokaz da savezni selektor Ivica Osim nije bio u pravu kada je posle utakmice Jugoslavija-Francuska odigrane na ovom istom stadionu rekao da Beograđani bojkotuju reprezentaciju. Naime, poseta na stadionima isključivo zavisi od kvaliteta fudbala i od rezultata fudbalera. Crvena Zvezda i Partizan u prvenstvu ne igraju najbolje, zaostaje Crvena Zvezda za 8 bodova iza vodeće Vojvodine, Partizan za 7. U posljednjim utakmicama prvenstva Partizan je poražen na penale ovdje na stadionu Jugoslovenske narodne armije od Spartaka, Crvena Zvezda izgubila u Kruševcu i to je isključivi razlog što stadion danas nije pun. Utakmica je počela, u napadu je Partizan, a evo i sastava timova. Za Partizan igraju broj 1 Omerović, 2 Sredojević, 3 Milanić, 4 Župić, 5 Spasić, 6 Brnović, 7 Đorđević, 8 Milojević, 9 Đukić, Vladislav Đukić, 10 Vokri i broj 11 Vučićević. Trener Crvene Zvezde Branko Stanković izveo je sljedeću 11-oricu. Na golu je Stojanović, broj 2 je Najdoski, broj 3 Vasilijević, 4 Šabanađović, 5 Radovanović, 6 Jurić. Broj 7 je Žarko Đurović, 8 Prosinečki, 9 Bursać, 10 Stojković i broj 11 Mitar Mrkela. Glavni sudija ove utakmice je Atif Lipovac iz Zagreba. Videli smo ga i u subotu u Kruševcu, vodio je utakmicu Napredak Crvena Zvezda, u direktnom prenosu smo ga videli. Bio je prvi pomoćnik sudije Nikolića iz Ljubljane, a Lipovčevi pomoćnici danas su Branimir Babarogić sa desne strane i Predrag Panić sa leve, oba dvojica iz Beograda. Partizan i Crvena Zvezda su izdali jedan proglas navijačima, zamolili su ih da sportski podre svoje ljubimce, da to i na tribinama bude fudbalski praznik. Obećali su da će i fudbaleri Crvene Zvezde i fudbaleri Partizana igrati kako najbolje znaju i umeju, a u proglasu se pored ostalog kaže: ko danas pobedi neka slavi, ko izgubi neka pokuša da u revanšu to nadoknadi. Danas nema poraženih, neka Dan Republike bude i dan fudbala. Srećan vam praznik i svima srećno na derbiju. Pauliran je Miloš Bursać, sve će biti u redu, slobodan udarac za Crvenu Zvezdu, Robert Prosinečki.
Šabanačević. Prosinečki. Vasilijević. Blokirao je Milojević. Sada Župić. Čurović. Ali na mesto je Milojević. Brnović. Dragoljub Brnović. Duel Vokrija i Radovanovića. Prema Đukiću. Đukićeva šansa ostaje 0-0. Peti minut utakmice. Pogledajmo još jedan put. Vučićević je idealno ubacio loptu u 16-era Crvene zvezde. Bacio se Đukić, ali bio je neprecizan. Vasilijević. Đurović. Prosinečki, ispred njega Sredojević. Prosinečki. Lopta prema Stojkoviću, ali pogrešno. Darko Milanić. Vokri i Radovanović. Prekršaj Radovanovića. Deseti minut susreta, Partizan Crvena zvezda, prva utakmica četvrtfinala Kupa Jugoslavije na stadionu Jugoslovenske narodne armije 0-0. Crvena zvezda u napadu, Stojković, Vasilijević. Stojković, ispred njega Sredojević. Vasilijević. Tamo je Đurović. Lopta za Mrkelu. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Idealna pozicija za dobrog šutera. Da vidimo da li je to bio prekršaj. Da, rukama je oboren Mitar Mrkela. I to će sada biti dobra prilika za Dragana Stojkovića ili Mitra Mrkelu. Dobro u Crvenoj zvezdi, slobodne udarce izvodi i Robert Prosinečki. Sva trojica su tu. U toku je 21. minut. Ko će šutirati? Stojković, Mrkela ili Prosinečki? Mrkela. I krajnjim naporom Omerović brani, ali stigao je Miloš Kursać. Novi napad Crvene zvezde. Prosinečki. Vreme u Beogradu toplo, nema vetra. Oblačno, ali bez padavina. Teren, međutim, izuzetno težak za igru. Greška Radovanović i to je drugi korner za Partizan. Goran Jurić je ispravio grešku Slavka Radovanovića. Teče 23. minut. Dobar centar šut, Đukić i šta će sada biti, Stojanović i Vasilijević, još traje napad Partizana, Brnović, lopta od Gorana Jurića u korner, traži Brnović 11 terac, reklamira da je lopta udarila u ruku
Gorana Jurića, međutim lepo se videlo da je to takozvana napucana lopta i nema ništa od 11-elca. Samo treći korner za Partizan. Još jednom dobar centar šut, još traje napad Partizana. Vasilijević je intervenisao i sada prekršaj Gorana Milojevića. Ne sme dozvoliti Ati Klipovac da igrači diskutuju sa njim, da ovako protestuju. Bursać pa Prosinečki. Dragan Stojković kreće u napad, ali nepropisno ga zaustavlja Aleksandar Đorđević. Nije bilo drugog rešenja i žuti karton za Aleksandra Đorđevića. Prvi žuti karton na današnjoj utakmici. Pogledajmo, Prosinečki je lepo produžio loptu do Stojkovića. Kapiten Crvene zvezde bio u nezadrživom prodoru i Đorđević ga je nepropisno zaustavio, ali nije zbog tog nepropisnog starta dobio žuti karton, već zbog prigovora. Nije bilo potrebe za intervencijom doktora Branka Nešovića, doktora Crvene zvezde. Još 19 minuta do kraja prvog poluvremena, Partizan Crvena zvezda 0-0, slobodan udarac za Crvenu zvezdu, Šabanađović. Stojković, velika prilika, intervenisao je Bajro Župić. Prnović, lopta prema Bokriju. Bokri i Jurić ispred njega, tu je i Radovanović. Bokri, evo prilike, Bokri, bravo Stojanoviću. Izvanredna intervencija Stevana Stojanovića, ali sve čestitke Fadilju Bokriju za ovu solo akciju. I eto, konačno smo videli nešto što fudbal čini lepim, pored borbe i jednu lepu akciju, jednu solo akciju Fadilja Bokrija. I igra se 32 minuta, još nema golova. Đurović, Prosinečki u šansi, ali bio je to slab udarac za reprezentativca Fahrudina Omerovića. Pogledajmo još jedan put. Odlična prilika, dobro je umirio loptu Prosinečki, ali slabo je šutirao, mada je ciljao golmanov desni ugao. Sada Vasilijević i Milojević. Duel na ivici 16-terca Crvene zvezde, kontra napad crveno-belih. Đurović. Još jedan oštar start. Povređen je Lepik Šabanađović. Vučićević. Ispred njega Šabanađović. Sada Sredojević kreće u napad. Sredojević, otključan udarac iz daljine. Ostaje 0-0 u 36. minutu. Još 10 minuta do kraja prvog poluvremena. Najdeski pa Vučićević i bit će to četvrti korner za Partizan. Brnović, to
dobar centar šut, istrčava Stojanović, ali Vučićević sada direktno u gol. I da li je to prečka ili ruka? Da li je Goran Vasilijević ovaj udarac Nebojše Vučićevića izbacio preko prečke rukom? Čini se da je ruka Vasilijevića bila ispod kativa, da je lopta okrsnula prečku. Još minut do kraja. Opsada gola Crvene zvezde. Župić i Mrkela. I konačno odbrana Crvene zvezde može da predahne. Mrkela i Šabanađović, intervencija Župića. Vasilijević. Ovog časa Ati Flipovac svira kraj prvih 45 minuta, Partizan, Crvena zvezda 0-0. I od svega što smo zapamtili iz prvog poluvremena, bio je ovaj zaista zanimljiv slučaj u posljednjim minutama u 16. Crvene zvezde, kada je Nebojša Vučićević sa nekih 18-19 metara uputio direktan udarac na gol Crvene zvezde i kada je lopta pogodila prečku, a Goran Vasilijević za svaki slučaj pokušao rukom da spreči ulazak lopte u mrežu. Sudija Lipovac je bio u pravu jer je i Stojanović je odbio loptu u korner, prema tome to je bio korner. Za vreme odmora treneri dva tima, Momčilo Vukotić i Branko Stanković, nisu izvršili ni jednu izmenu, dakle i Partizan i Crvena zvezda u potpuno istim sastavima u drugih 45 minuta. U prvom poluvremenu Partizan nadmoćniji, Partizan opasniji, konačno Partizan je imao i dve izglednije prilike, jednu prečku i jednu divnu akciju Vokrija, ali rezultat je 0-0. Stojković. Dobra lopta u 16-terac Partizana, ali tu je Sredojević. Milojević prema Vokriju. Pokazuje pomoćnik Atifa Lipovca, Predrag Pamić, da je Vokri u ofsajdu. Bursać pa Prosinečki, sada Mrkela. Mrkela i Spasić. Spasić pa Brnović. Vasilijević. Prekršaj nad Đukićem. Sada Đorđević. Duel Voklija i Najdoskog, prekršaj Divlje Najdoskog. Četrdeseti i šesti minut. Brnović. Dobra lopta, Stojanović boksuje. O, tamo je neko napravio prekršaj nad golmanom Crvene zvezde. Sprema se da u igru uđe Milonja Đukić. Stojković i Đurović, Stojković.
Ispred njega Đorđević. Ni za trenutak se mladi Đorđević ne odvaja od Stojkovića. Šaban Ađović vara Vučićevića. Mrkela, pokušaj duplog pasa sa Šaban Ađovićem. Ali napad Partizana, Vokri. Rukama je najdoski odgurno Vokrija. Vučićević. Đukić. Ispred njega Radovanović. Đukić prema Vokriju. Vokri. Radovanović pomalo panično. Župić i Presinečki. Lopta za Spasića. Dobar centar šut. Intervencija Najdoskog. Još jedan udarac iz ugla za Partizan. Deveti po redu. Momčilo Vukotić očigledno sprema Milonju Đukića da pojača napad. Jer Crvena zvezda se, bar po onome što smo videli u prvi 45 minuta, ograničila na odbranu. Brnović. Evo sada prilike, 1-0 za Partizan. Vladislav Đukić. 50. minut. 10. korner za Partizan. Odličan centar šut Dragoljuba Brnovića. Najviši u skoku. Evo pogledajte, Vladislav Đukić ismestio je loptu tamo gde Stojanović nije mogao da je stigne. Pogledajmo još jedan put. Partizan vodi sa 1-0 golom Vladislava Đukića. I sada Sene, koje smo bar u Beogradu za trenutak zaboravili od one utakmice Partizan Roma u Kupu Evropske fudbalske unije. Naravno, Partizanovi navijači imaju pravo na slavlje. Partizan posle 50 minuta zasluženo vodi sa 1-0. Vladislav Đukić. Tamo je Spasić, ispred njega Prosinečki. Župić. Spasić. Evo prilike. Dobar centar šut i Đukić se tamo bori, ali bolje od njega Đurović. Brnović i Đurović. Vučićević na doski za trenutak, pa Đurović. Prekršaj Brnovića. Deset peti minut, Partizan Crvena zvezda 1-0. Šaban Ađović do Bursaća. Bursać, ispred njega Milanić. Odmahuje rukom sudija Lipovac. Pogledajmo još jedan put. Da li je bio to prekršaj za 11 terac? Išao je na loptu Milanić, preko njegove noge pao Bursać. 63. minut. Gol prednosti za Partizan u prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Jugoslavije. Najdoski. Šaban Ađović. Vasilijević. Lopta za Stojkovića. Ispred njega Brnović. Stojković, velika šansa. Pasio je Milanić, sada Mrkela nabacuje i promašuje Đurović. Pogledajmo još jedan put. Stojković je sve uradio, ali onda je tu loptu odbio Milanić ispred Bursaća.
Lopta se odbila do Mrkele, dobar centar šut na glavu Đurovića, ali ostaje 1-0 za Partizan. Najpovoljnija prilika za Crvenu zvezdu u dosadašnjem toku susreta. Greška Najdolskog, Vokri, 2-0 za Partizan. Pogledajmo, Crvena zvezda je propustila divnu priliku i odmah posle te propuštene šanse Đukić je pronašao tamo Vokrija, zapravo katastrofalno je pogrešio Ilija Najdoski, lopte se dokopao Vokri i Stojanović je bio nemoćan. Fadil Vokri, Partizan vodi sa 2-0. Nije tu bilo pomoći, zaista je Najdoski početnički pogrešio, hteo je da doda loptu tamo Radovanoviću, umjesto da je odbije, promašio je čitav fudbal i Vokri je to umeo da kazni. Slobodan udarac za Crvenu zvezdu, 20 minuta pre kraja susreta kod vodstva Partizana od 2-0, golovima Đukića i Vokrija. Lopte Stojković, Prosinečki, Vasilijević. Stojković, Vasilijević. I sada velika gužva u 16 tercu Partizana. Šaban Adžović prema Đuroviću. Još jedna prilika za Crvenu zvezdu, ali Žija izbacuje loptu van igrališta. Još tačno 15 minuta do kraja. Partizan vodi sa 2-0, Partizan u napadu. Đukić, lopta prema Milonji Đukiću. Evo prilike, Milonja Đukić, sada Brnović. Ali raščišćava Vasilijević. Okliznuo se Milanić, na vreme se ispravio, ali Ivanović, pa Đija, sada Stojković. Stojković prema Bursaću. Evo Bursaća. Bursać i 2-1. Miloš Bursać. 72. minut. Pogledajmo još jedan put, odlično je pronašao Stojković Miloša Bursaća i pored dvojice Partizanovih odbrambenih igrača Milanića i Brnovića, centarfor Crvene zvezde matirao je Fahrudina Omerovića. Lep gol Miloša Bursaća. Treba reći da je ovo prvi susret i da se revanš utakmice igra 21. decembra na stadionu Crvene zvezde. Dimitrijević, lopta za Bursaća. Tamo je Prosinečki. Prosinečki je prevario Kineza Điju, sada Vasilijević. Šutirao je Zoran Dimitrijević. Pritisak fudbalera Crvene zvezde, kreće napred Radovanović. Lopta za Bursaća. I ispred njega Milanić. Prekršaj Darka Milanića.
I evo sada dva minuta pre kraja, opasnost za gol Partizana, slobodan udarac za Crvenu zvezdu, izvešće Robert Prosinečki. Svi fudbaleri jednog i drugog tima, osim Vasilijevića, Ćukića i Najdoskog, u 16 tercu Partizana. Dobar centar šut, trči tamo Najdoski, sada Đurović. Župić je promašio Prosinečki, ispred njega Đija, trči i Župić. Lopta za Crvenu zvezdu. Još minut do kraja. Prosinečki. Evo sada Đurović, ali nije uspeo da zahvati ovu loptu. I sada već možemo svoditi bilans onoga što smo videli u proteklih 90 minuta. U susretu između fudbalera Partizana i Crvene zvezde, Partizan zasluženo dobija ovaj, rekao, 147. derbi ukupno od 5. januara 47. do danas. Rezultatom 2-1 Partizan je bio bolji, Partizan je bio aktivniji, imao inicijativu. Konačno Partizan je izveo 11 kornera, Crvena zvezda samo 2. I ovog časa Atif Lipovac svira kraj, prema tome u prvom četvrtfinalnom susretu Kupa Jugoslavije, Partizan je na svom terenu savladao Crvenu zvezdu sa 2-1. Poštovani gledaoci, pozdravljamo vas sa stadiona Crvene zvezde u Beogradu. Pred nama je još jedan večiti derbi, 147. susret fudbalera Partizana i Zvezde. Njihova 11. međusobna kup utakmica. Revanš susret četvrtfinala Kupa Jugoslavije u koji Partizan ulazi sa minimalnom prednošću od 2-1. Minimalnom jer od ove godine, kao i u Evrokupovima, gol u gostima mnogo znači. To teoretski predstavlja da je Crvenoj Zvezdi dovoljan uspeh od 1-0 da bi se plasirala u polufinale. U slučaju identičnog rezultata, znači pobjede Zvezde od 2-1, neće se igrati produžeci, već će se odmah izvoditi 11 terci. Na centru igrališta sudija Branko Bujić i kapiteni timova Klinčarski i Stojković. Tačno pre 41. godinu, 1947. u prvom kupu Jugoslavije, sastali su se Partizan i Crvena Zvezda i onda u četvrtfinalu. Partizan je pobedio sa 2-1, a kasnije postao i prvi osvajač kupa. Sljedeće godine, 48. usledio je revanš. U finalu Crvena zvezda je pobedila tim Partizana sa 3-0. Bio je to i prvi trofej, sada najtrofejnije Crvene zvezde, koja je umeđu vremenu još 10 puta osvajala veliki srebrni pehar Radvajara Branka Šotre. Partizan je do sada bio pobednik samo 4 puta i od 1956. čeka novi uspeh. Crvene zvezde i Partizan su do sada 4 puta igrali u finalu, a ove godine voljom žreba oba tima u četvrtfinalu, oba tima traže melem za ljute rane zadobijene u jesenjem delu domaćeg prvenstva. Crvena zvezda je 10. Partizan 12. uz mnogobrojne unutrašnje probleme. Za promašaj u našem šampionatu, za eliminaciju iz evrotakmičenja i jednima i drugima uspeh u kupu ostaje kao šansa da poprave atmosferu u svojim klubovima i među navijačima. Evo i sastava timova. Crvena zvezda Stojanović, Najdoski, Vasilijević. Dimitrijević, Boško Đurovski, Ivanović. Bešić, Komadina, Bursać, Stojković i Stošić. Partizan, Omerović, Sredojević, Bajović. Vermezović, Spasić, Brnović. Đorđević, Klinčarski, Đukić, Vokri, Vučićević. Na početku utakmice nekoliko oštrih startova, jasno je da igrači neće štediti ni sebe ni protivnike. Vučićević, lopta prema Vokriju. Pored Vokrija je Najdoski. Naravno, bit će tu taktičkih zadataka. Kapitena Crvene zvezde Dragana Stojkovića će, kao i na prethodne dve utakmice, čuvati mladi Đorđević, a uz Vokrija, to smo sada videli, stalno je Ilija Najdoski.
Deveti minut utakmice, Komadina do Bešića. Stošić. Vladislav Đukić. Brnović, otvoren je put Brnoviću prema golu po levoj strani. Brnović i preko gola. Na drugoj strani očekivali su centar šut dva igrača Partizana, međutim reprezentativac Dragoljub Brnović, vidjet ćemo to još jedan put, odlučio se na udarac i bila je to prva šansa na ovoj utakmici. Ostaje 0-0 posle 9 minuta utakmice između Crvene zvezde i Partizana. Stojanović, zatim Boško Đurovski, Bešić, Ivanović, ispred njega Spasić, Vučićević, Brnović, Vučićević, dupli pas sa Brnovićem, dobro je postavljen Boško Đurovski, međutim umalo je pogrešio, spasio je ovu situaciju Stevan Stojanović. Pored lopte je Dragoljub Brnović. Klinčarski iz pozadine i lepa intervencija Stojanovića. Vidjet ćemo to još jedan put, a zanimljivo je da je Klinčarski jedini bio rođen kada je Partizan posljednji put osvojio Kup Jugoslavije. Bilo je to 1957. Vermezović prema Vokriju. Uliranje Vokri i odmah lopta za Vladislava Đukića. Pored njega je Dimitrijević. Najopasniji napadači jednog i drugog tima dobili su verne čuvare. Vokrija prati Najdoski, a Vladislava Đukića, Dimitrijevića, Vučićević i izvanredna intervencija Stojanovića. Kakva neopreznost fudbalera Crvene zvezde. Pogledajte to još jedan put. Vučićević je lako prošao između dva igrača i zatim sa 16 metara šutirao. Morao je Stojanović da izbaci loptu u korner. Bursać. Komadina. Solo prodor Komadine. E, da li je to bio faul? Na ivici 16-terca, pao je Komadina. Međutim, sudija Bojić ništa nije dosudio. Da vidimo to još jedan puta. Ne, nema ni govora o faulu, pao je preko lopte Komadina. Brnović je oduzeo loptu Stojkoviću. Na desnoj strani Fadil Vokri, ubacuje se Klinčarski s desne strane. Klinčarski, centar šut, međutim samo do Dimitrijevića. Pogled na stadion Crvene zvezde koji, što je to retko, kada je u pitanju derbi, nije ispunjen do posljednjeg mesta. Ipak ima tu sigurno 40.000 gledalaca. Boško Đurovski. Bursać, prilika za udarac, Miloš Bursać i parada Omerovića. Lepa akcija Crvene zvezde, divna odbrana Fahrudina Omerovića. Evo vidjet ćemo to još jedan put, odmah je Bursać šutirao poput pravog centarfora. Bešić, odličan pas prema Stošiću, otvoren je put Vladi Stošiću, prilika za udarac i ponovo preko gola. Isto kao u nekoliko navrata Brnović i Vučićević, tako je sada i Stošić visoko šutirao preko gola. Evo pogledajte, odličnu je loptu dobio od Bešića, brz onog i Vlada Stošić koji je prošle sezone igrao za Radnički iz Niša. Bešić, Boško Đurovski,
Vasilijević. Boško Đurovski. E, slobodan udara za Crvenu zvezdu. Na udaljenosti od 17-18 metara, nedozvoljen start fudbalera Partizana. E, sada slobodan udarac, odlična prilika za šutere kakvi su Dragan Stojković i Goran Vasilijević. Da vas podsjetim, 30. novembra ove godine, kada je Partizan pobedio sa 2-1 u prvoj četvrtfinalnoj utakmici, strelci su bili Vladislav Đukić i Fadil Vokri, dok je gol za Crvenu zvezdu postigao Miloš Bursać. Videli smo taj faul, a sada ćemo videti i slobodan udarac. Stojković. I izvanredna parada Omerovića. Dobro je gađao Stojković, još bolje reagovao Omerović. Evo, pogledajte to iz drugog ugla. Lepa intervencija i još bolja prilika za fotoreportere iza gola. Prvi korner za Crvenu zvezdu. Stojković, njegov poznati centar šut, direktno u gol, ali Omerović je na pravom mestu. Na klupi Crvene zvezde, pored Branka Stankovića, je i Dragoslav Šekularac, vidite ga, legenda Crvene zvezde, svojevremeno višestruki reprezentativac Jugoslavije. Đorđević prema Đukiću. Faul je načinio Dragan Stojković. I žuti karton Draganu Stojkoviću zbog prigovora. Kapitan Crvene zvezde očigledno nije mogao da prećuti ovaj dosuđen faul, zaista ga i načinio, nije imao razloga za prigovor i dobio je žuti karton. U Crvenoj zvezdi Najdoski Stojković sa žutim kartonima, u Partizanu Vermezović. Vučićević. Prati ga Stošić. Tu je sada i Vasilijević. Aut za Partizan i verovatno je ovo posljednji napad u prvom poluvremenu, jer na semaforu piše da je već počeo 47. minut. I u ovom trenutku kraj prvog poluvremena utakmice u kojoj smo videli dosta dobar fudbal, u kome su po dve šanse imali i Partizan i Crvena zvezda, a u drugom delu naravno očekuju se golovi. Na početku drugog poluvremena samo jedna izmena. Izašao je u Crvenoj zvezdi, igra sa brojem 8, Dragić Komadina, ušao je Slobodan Marović. U ekipi Partizana nema izmena. Da bi bili obavešteni, na klupi Crvene zvezde su još golman Kaluđerović, zatim igrači Tomić, Suručić i Žarko Đurović. U timu Partizana, pored golmana Darka Belojevića, sede još Milanić, Milojević, Šćepović i Milonja Đukić. Dragan Stojković, 18 puta jugoslovenski reprezentativac. Odličan centar šut i puno sreće imao sada Omerović. Za malo su promašili Vasilijević, koji je otišao da pomogne svom napadu. Vladislav Đukić. Oduzeo mu loptu Dimitrijević, sada Dragan Stojković. Todor Stojkovića, prilika za centar šut, odlično je to učinio. E, promašio je to sada Enes Bešić. Vidjet ćemo još jedan put centar šut Stojkovića. Bursać i Stošić. Bio je to Vlada Stošić. Ovo je zaista lepo vidjeti. Navijači su podeljeni oko dveju boja, ali su ipak ujedinjeni
oko ovog našeg fudbala na svečanosti zvanoj večiti derbi. Neka se tako navija gromko i silovito za svoje boje, neka se protivnik poštuje, jer time se poštuje i ovaj naš fudbalski dan. Sredojević samo do Bešića, Stojković i Đorđević. Bešić, prilika za udarac. Đukić. I sada slobodan udarac za Partizan. Bursać. Nezadrživi Bursać, centar šut, odlična prilika, 1-0. Vlada Stošić. Izuzetno lep pogodak. Uspeo je Miloš Bursać da prođe pored svog čuvara Vladimira Vermezovića, da uputi odličan centarš. Evo vidite, gde su fudbaleri Partizana izgubili loptu. Bio je to, čini mi se, Vučićević. Zatim Miloš Bursać pored Vermezovića. Izvanredan centaršut. E, Vlada Stošić postiže izuzetno efektan gol. 1-0 za Crvenu zvezdu u 13. minutu drugog poluvremena. Isplatila se ofanziva fudbalera Crvene zvezde u drugom poluvremenu. Postigli su rezultat koji ih za sada vodi u polufinale Kupa Jugoslavije. Stojković, Spasić. Sredojević do Vokrija. Prošao je Vokri Najdovskog. Dobar po levom krilu. E, fauliran je na samo ivici 16-terca. Mislim da je to bio faul. U ofsajdu Vladislav Đukić. Upravo je sudija Veljko Kora. Evo vidjet ćemo sada prodor Vokrija. Ušao je u 16-terac. Bio je to faul. Mogao je sada sudija Branko Bujić da dosudi 11-terac za ekipu Partizana. Marović sa puno uspeha je zamenio Komadinu i pokazao da mu je mesto u prvom timu Crvene zvezde. 15 minuta igre u drugom poluvremenu, Crvena zvezda ima rezultat koji je vodi u polufinale. 1-0, strelac Vlada Stošić. Nastavljaju se napadi Crne zvezde, Pešić, intervencija Omerovića. Bursać sada na desnom krilu, pored njega Vermezović. Miloš Bursać, ponovo centar šut i sada je loptu prema golu Crvene zvezde uputio Ivanović. Odnosno prema golu Omerovića. Vidjet ćemo to još jedan put. Miloš Bursać, Ivanović i intervencija Omerovića. Stojković na desnoj strani, Marović brzo se ubacio u napad. Prednost za Crnu zvezdu. Miloš Bursać, prilika za udarac i pored gola.
Miloš Bursać, centar for snažnog šuta, pogotovo levom nogom. Evo vidite, trebalo mu je samo malo prostora da ugrozi gol Omerovića. 23. minut utakmice u drugom poluvremenu, slobodan udarac za Crvenu zvezdu izvodi Goran Vasilijević. Propustio je to Stojkoviću, Goran Vasilijević, iznenadan udarac, ali pored gola. U svakom slučaju, lepa akcija fudbalera Crvene zvezde, aplauz sa tribina. Pogledajmo to još jedan put, Stojković prema Goranu Vasilijeviću. Udarac odmah levom nogom, ali neprecizno. Na desnoj strani Vučićević. Dupli pas sa Brnovićem. Startuje Pešić i aut za Crvenu zvezdu. Evo vidite pravi vatromet na tribinama stadiona Crvene zvezde. 10 minuta do kraja utakmice, Stojanović, Bursać i Vermezović, Milanić, greška Milanića, pauza Crvenu zvezdu. Dimitrijević, Boško Đurovski, greška Đurovskog, Milanić, Padilj Vokri, prilika za udarac, učinio 1-1. Padilj Vokri. Deseti minut utakmice, 1-1, Vokri. Vidjet ćemo to još jedan puta, Milanić je odlično proigrao Vokrija, pogledajte, iz teške pozicije Padilj Vokri je uspeo da savlada Stevana Stojanovića. Ali velika neopreznost odbrane Crvene zvezde. Naravno, sada se raduju navijači Partizana. Vučićević, solo prodor. Vokri, nema ofsajda, odličan centar šut, intervencija Stojanovića. Marović. Zaustavlja ga Darko Milanić. Boško Đurovski, Bešić, Sredojević, Spasić i Vučićević. Đorđević. Marović i Šćepović. I fauliran je Marović. Padilj Vokri. Šćepović. Verovatno posljednji napad Partizana. Semafor pokazuje da je to već 47. minut i u ovom trenutku sudija Branko Bujić označio je kraj četvrtfinalne utakmice. Partizan Crvena zvezda 1-1, rezultat koji Partizan vodi u polufinale. U polufinale u društvo sa Rudarom, Mačvom i verovatno Veležom. Partizan će sada sigurno svoje snage skoncentrisati na osvajanje domaćeg kupa, jer to znači i siguran izlazak u Evropu u međunarodne kupove. I ono što je najvažnije, to treba istaći, publika je ipak u drugom poluvremenu uživala. Na dan derbija navijači Crvene zvezde i Partizana kao da su sve oprostili svojim ljubimcima. Slabe partije u prvenstvu, nesloga upravi Partizana, nesporazumi na relaciji trener i igrači u Crvenoj zvezdi, sve to nagoveštavalo slab odaziv gledalaca.
ali ova publika, blizu 40.000 gledalaca na derbiju večitih, pokazala je da je do tog i njenog fudbala itekako stalo. Srećom za fudbal. 1-0 Vlada Stošić, bio je to 57. minut utakmice, vođstvo Crvene zvezde, odličan prodor i centar šut Miloša Bursaća. Zvezda je dominirala u drugom poluvremenu, držala igru u svojim rukama, međutim desetak minuta pre kraja utakmice jedan nesporazum od brambenih igrača Crvene zvezde Dimitrijevića i Boška Đurovskog. Iskoristili su fudbaleri Partizana da oduzmu tu loptu. Darko Milanić je odlično uposlio Fadilja Vokrija, iskusnog strelca, napadača koji nosi topove u nogama,